u srcu Europske unije. Na poziv hrvatskog zastupnika u Europskom parlamentu Davora Škrleca 19. i 20. lipnja 2017. bili smo gosti u Europskom parlamentu u Briselu. Pozvani smo zbog brojnih aktivnosti i projekata u kojima smo sudjelovali u okviru predmeta Građanski odgoj i obrazovanje, koje vodi učiteljica Silvija Vukašinović. Naš trud i rad je prepoznat i nagrađen. Već treću školsku godinu zaredom sudjelujemo na državnoj smotri projekata iz ovog predmeta. Isto tako, zapažen je naš rad u Erasmus Plus projektima, a posebno u projektu Embrace, European Human to be Responsible Active Citizens Everywhere. Zagrljaj, europski pokret za odgovorne aktivne građane bilo gdje. Naša putna grodnica započela je kada smo automobilom krenuli prema zagrebačkom aerodromu koji nas je oduševio svojim novim izgledom. Nakon što smo prošli sve potrebne carinske provjere, ukrcali smo se u avion i nakon 2 sata sletjeli na briselski aerodrom. Autobusnom i podzemnom željeznicom otišli smo u naš hotel, Panta Hotel Brisel. Tako smo već na samom početku koristili skoro sva dostupna prijevozna sredstva. Nakon kraćeg predaha u hotelu, krenuli smo u Europski parlament. Saznali smo da je Brisel dom oko 40.000 zaposlenika u institucijama Europske unije, te 4.000 zaposlenika NATO-a. Osim toga, u gradu se nalazi 300 raznih reprezentacija, lobija, ambasada i novinskih korporacija. Rezultat svega je da gotovo trećina stanovnika Brisela uopće nisu belgijski državljani. Upoznali smo se s načinom rada parlamenta te njegovim značajem. Europski parlament je izravno izabrano tijelo Europske unije, koju s vijećem ministara čini zakonodavnu vlast Europske unije. Sastoji se od 766 zastupnika koji se biraju svakih 5 godina na izravnim izborima. Odabrani zastupnici predstavljaju gotovo 500 milijuna građana Europe iz 28 zemalja članica. Osim obilaska parlamenta, sudjelovali smo na svečanom otvorenju izložbe Via Dinarica, put koji prirodno povezuje. Na izložbi je predstavljena megaplaninska i pješačka staza Via Dinarica. National Geographic Traveler proglasio je jednom od najpoželjnijih odredišta za 2017. godinu. Gosti su bili oduševljeni viđenim, a mi smo bili jako ponosni na našu lijepu zemlju. Naravno da smo obišli i neke od kulturno-povijesnih spomenika grada Brisela. Obilazak i razvoj grada bio je uzbudljiv, pun doživljaja i novih spoznaja koje su nas trajno obogatile. Brisel je dvojezičan grad i ravnopravno se koristi francuski i nizozemski, to jest flamanski jezik. Doslovni prijevod imena znači dom u močvari. Teško nam je i pomisliti kako je izgledao vrijeme kad je dobio ime, ali sada izgleda prelijepo. Posjetili smo srce grada, glavni trg Grand Markt, koji je 2010. proglašen najljepšim trgom u Europskoj uniji. Uživali smo u pogledu na mnogobrojne prekrasne građevine i živopisne ulice oko trga. Ulice su prepune trgovina s čokoladnim delicijama, kobasicama, pivom, sirevima, vaflima i svime drugime što poželite pojesti i popiti. A nasmijeni prodavači unose još vedri duh u carstvo mirisa i okusa. Šareni slatkiši mamili su nas na svakom koraku i vraćali u dane ranog djetinjstva. Naravno da smo probali preukusne vafle i čokoladu, te popili kavu u popularnom Starbucksu. Nikako nismo mogli zaobići najpoznatiji simbol Brisela, Manneken Pis. Čuli smo da postoji više legendi o postanku kipa. Prema jednoj, dok je neprijatelj htio eksplozivom osvojiti grad, mali se dječak pomokrio na fitilj eksploziva i tako spasio grad. Druga legenda kaže da je jedan bogati trgovac za vrijeme festivala izgubio sina. Pronašao ga je nakon 5 dana u obližnjem vrtu kako, znate već što, radosno što je pronašao sina jedinca, postavio je fontanu baš na tom mjestu. To je dječarac na istom mjestu više od 400 godina i simbolizira duhovitost Belgijanaca, koji ga neprestano preslače i obnavljaju mu garderobu. Ima toliko kostimića da je jedan dio gradskog muzeja pretvoren u njegovu garderobu. Grad je živopisan. Ulice su puna ljudi različitih rasa i nacionalnosti. Mogu se čuti mnogi svjetski jezici. Sve je puno drukčije od ulice u našem rodnom gradu, u kojem nema takvog etičkog šarenila i veliki gužvi. Bilo je to za nas novo i neobično, ali neprocjenjivo iskustvo, jer smo se uvjerili u ono što smo učili na građanskom odgoju. Bez obzira na brojne razlike, ljudi mogu živjeti zajedno i u skladu. Ono što je malo pokvarilo dojam šarenila i radosti na ulicama, bile su snage, sigurnosti na svakom koraku. Glavni je belgijski grad prepun policije i vojske koji čine sve da bi se građani i gosti osjećali što sigurnije. Toliko je različito od onoga na što smo navikli mi u Osijeku. Na ulicama našeg grada gotovo i nema policije. Susrećemo se samo s prometnom policijom. Velike gužve su samo za blagdane,
U gradu od oko 90 tisuća stanovnika, svega ih je nekoliko desetina druge boje kože. Putovanje je divna stvar. Razgledaš, uživaš, zabavljaš se, ali i učiš. Ovim putem još jednom zahvaljujemo zastupniku Davoru Škrlecu i njegovim suradnicima, jer su nam pružili priliku da vidimo Brisel i pobliže upoznamo Europsku uniju, zajednicu kojoj i mi pripadamo. Bili su divni domaćini. Isto tako, zahvaljujemo gradu Osijeku, koji je uz gospodina Škrleca financijski pomogao naš put. Put u Brisel bio je kruna našeg osmogodišnjeg školovanja u osnovnoj školi Višnjovac. Odlična priprema za polazak u srednju školu i jedno lijepo iskustvo koje nas je obogatilo. Karla Erdelji, Matea Murković i Marko Špoljarić, učenici 8. razreda osnovne škole Višnjevac.